U večerašnjoj emisiji Narod pita došlo je do burne rasprave kada se uživo uključio jedan gledalac i oštro napao Sanju Grujić. Voditeljka je otkrila da je Marko tokom pauze zamjerio Sanji jer mu ne dopušta da dođe do riječi, a on je potvrdio da želi da iznese svoj stav i da se može sam braniti. Ubrzo je uslijedilo pitanje o suplementima, pa je Marko priznao da je koristio takozvani konjski steroid i da su ga zbog toga učesnici prozivali da ima neprijatan miris. Nakon toga, gledalac je iznio niz uvreda na Sanjin račun, nazivajući je nemoralnom i predlažući Marku da je pošalje da igra oko šipke. Sanja je uzvratila rekavši da je čedna i vjerna, te da je sramota što je tako napada. Gledalac je potom iznio optužbe o njenim navodnim aktivnostima u Švajcarskoj, na šta je ona odgovorila da ništa ne krije i da sve stoji javno na društvenim mrežama. Rasprava je eskalirala kada je gledalac uvredio i Marka, a on mu grubo uzvratio. Nakon toga uključile su se i dvije gledateljke sa potpuno suprotnim mišljenjima. Prva je stala u odbranu Marka i Sanje, ali je kritikovala Sofiju Janićijević, dok je druga pohvalila Sanju i Marka, ističući da Sanja ima samopouzdanje zahvaljujući ljubavi roditelja. Ipak, ona je otkrila i svoju ličnu priču, rekavši da joj se jedna žena umiješala u život dok joj je dijete bilo malo. Danas, kako kaže, ne pati zbog sebe jer više nema emocija prema tom čovjeku, ali je boli što njena kćerka zbog te žene nema oca. Ova emisija još jednom je pokazala koliko burne i emotivne mogu biti rasprave uživo, a gledaoci su ponovo podijeljeni oko toga ko je u pravu.